U Narodnom pozorištu Pirot u ponedeljak 31. oktobra monodramom Gruje u kojoj igra Dragan Boža Marjanović počinje 13. revija predstava malih formi. Interesovanje publike za dane pozorišta je veliko kao i prethodnih godina, što potvrđuje da su za samo nekoliko dana prodati svi kompleti karata, kaže za televiziju Pirot Gradimir Filipović, direktor Pirotskog pozorišta. Evo po 13. put sad imali smo pregled, naravno zbog korone, održavamo ovu našu reviju malih formi. Od 31. do 3. znači 4 predstave u nizu, gledali smo da to bude stvarno ovako malo za svačiji ukus, a to pokazuje to da od ovog trenutka mi više karata nemamo slobodnih, sve se rasprodalo. Naravno, ranije je bilo u Domu vojske, pa je već i zbog veličine sale mogli više dođe, sad je nešto to malo manje s obzirom da je u našoj sali. I tako da od 31. krećemo, veliko mi je zadovoljstvo da je zainteresovanost bila ogromna, ali gledat ćemo da i ponovimo neke predstave, da možda do kraja godine dođe još neka predstava tako sa strane koja izaziva pažnju. Predstava Grada domaćina će izostati jer, kaže Filipović, pozorište intenzivno radi na novom komadu koji je i scenski izazovan. Zato s ove godine nije naša predstava jer mi smo u najvećem pripremama i radu na novoj premijeri. Tako da, pošto to radimo u koproduciji sa Narodnim pozorištem iz Niša, pod pokroviteljstvom i Ministarstva kulture, tako da je jedna ozbiljna priča. I došli smo do toga da tehnički to ne možemo sve da uskladimo, ali nadam se da ćemo to nadomestiti našom premijerom koju očekujemo tamo 16. novembra. Radi se dan iz dan, pošto je stvarno malo zahtevnija. I naravno do kraja godine bit će tu još nekih igranja, gostovanja i nadam se da će ova pirotska publika uživati ne samo u ovim predstavama, nego i u onim koji budu došli u narednom periodu. Na programu revije utorak 1. novembra je komad Ubi me kurije oko u kojem igraju Srđan Ivanović, Milan Kalinić i Vesna Stanković. Komad Noć u kući gospodina Kolaka ljubitelji pozorišne umetnosti mogu da vide u sredu 2. novembra. Igraju Slobodan Bodaninković, Irfan Mensur i Vladimir Kerkez. Posljednjeg dana revije u četvrtak 3. novembra na programu je predstava Ručni rad. U ovoj predstavi igraju Dara Đokić, Isidora Minić i Branka Šelić. Predstave počinju u 19.30.